biram svoje. Bošnjačka stranka, Rafet Husović, Čista desetka. Poštovani građani, Bošnjačka stranka na predstojećim parlamentarnim izborima izlazi samostalno. Na glasačkom listiću nalazi se pod rednim brojem 10. Zdravstveni sistem je jedan od važnijih faktora u društvu, koji značajno utiče kako na zdravstveni razvoj stanovništva, tako i na opšti društveni i ekonomski razvoj. Ekonomska kriza ostavila je traga na svim segmentima društva, pa i na zdravstvu. Danas imamo zdravstvo kojim su nezadovoljni i pacijenti i zdravstveni radnici. Zamišljene reforme zdravstvenog sistema koje su u toku nisu adekvatno budžetski ispraćene, tako da nisu dali puni efekat. Međutim, u određenim oblastima predviđene reforme značajno su uticale na smanjenje kvaliteta zdravstvenih usluga. To se najbolje ilustruje na primjeru stomatologije. Samo pogledajte krovne institucije, stomatološki fakultet i stomatološku polikliniku i sve će vam biti jasno. Budžet zdravstva koji iznosi oko 150 miliona. Zaista čovjek mora biti mađioničar da bi u svim segmentima pravilno rasporedio takav budžet. U inostranstvu jedna ozbiljna bolnica posjeduje trostruko veći budžet od našeg državnog budžeta zdravstva. U državnoj upravi su rijetki koji nisu riješili svoje stambeno pitanje. U zdravstvu je obrnuto. Rijetki su koji su ga riješili. Bošnjačka stranka smatra da buduća vlada mora mnogo više da ulaže u zdravstveni sistem, u svim njegovim segmentima. Stekli smo ružnu naviku da štedimo kad je zdravlje u pitanju. A tih ružnih navika moramo se što prije oslobađati. Zdravstvo u Crnoj Gori treba mnogo kvalitetnog kadra. Također, treba preuzeti konkretne mjere u onim sektorima zdravstvenog sistema gdje reforme nisu dali očekivane rezultate, kako bi se zdravstvo ponovo vratilo na mjesto kojemu pripada. U tom smislu, Bošnjačka stranka poziva građane i zdravstvene radnike da 14. oktobra zaokruže broj 10 kako bi zdravstvu pružili priliku za oporavak. Biram svoje. Bošnjačka stranka, Rafet Husović, Čista desetka.